Nakon skoro 20 godina od šverca cigareta za koji se tereti Stanko Subotić Cane, taj slučaj našao se u žalbenoj proceduri. Apelacioni sud počeo da razmatra žalbe na presude koje je Viši sud doneo pre 15 meseci. Presudom Višeg suda u Beogradu od 28. oktobra 2011. Stanko Subotić i još 12 osoba osuđeni su na zatvorske kazne zbog šverca cigareta tokom 95. i 96. čime su pribavili protivpravnu imovinsku korist u iznosu od 22 miliona 897 hiljada nemačkih maraka i 6 miliona 415 hiljada američkih dolara. Subotić i ostali su oslobođeni optužbi za zločinačko udruživanje zbog zastarelosti tog krivičnog dela. I tužiloštvo i branioci traže ponavljanje suđenja. Tužilac insistira na krivici i Subotića i cele grupe, dok odbrana tvrdi da su svi nevini. Jedan od branilaca, Borivoje Borović, kaže da će 15. aprila, kada stupi na snagu novi krivični zakonik, sve biti drugačije. Prvo optuženi neće imati svojstvo službenog lica, sami tim i ostali optuženi koji se terete ili da su se izvršioci ili pomagači ili u vizi sa meri postrekači za to krivično telo neće imati svojstvo optuženi po tom zakonu. Mislio sam da bi bilo najbolje, a postoji niz zakonskih uslova, da se ukine ova prvostepena presuda. Izmene krivičnog zakonika obuhvataju ukidanje zloupotrebe službenog položaja u privatnom preduzeću i uvođenje zloupotrebe odgovornog lica. Stanko Subotić se već godinama nalazi na poternici, ali samo u Srbiji, jer je ona iz više zemalja povučena upravo zbog sporne kvalifikacije krivičnog dela. Zbog toga Subotić živi i radi u Ženevi kao slobodan čovek. On je više puta nudio srpskom pravosuđu da dođe ovde i da se pojavi na suđenju kako bi izneo odbranu, ali isključivo ukoliko dobije garancije da neće biti uhapšen kada uđe u zemlju. Takve garancije nikada nije dobio. Žalbeni postupak trajeće cele nedelje, nakon čega će sudija na zatvornoj sednici doneti konačnu odluku.